Da li je gol protiv Nemačke bio eksplozija svega onoga što se tebi dešavalo u reprezentaciji? Pa s obzirom na značaj same utakmice, na publicitet koji ona nosila, na veličinu takmičenja, mislim da to jeste kulminacija svega onog što sam ja u reprezentaciji odigrao. Ja jesam i danas ponosan na činjenicu da mi jesmo pobijedili jednu veliku reprezentaciju koja u dva ciklusa, u 8 godina nije bila poražena jednom ili dva puta. I ono što ja uvijek također, evo volim da istaknem, bez odbrane penala Stojkovića i bez Krasića koji je tu utakmicu odigrao na nevjerovatnom nivou, vjerovatno mi taj gol ne bi imao tu težinu, ne bi mi danas o njemu pričali.